Startni broj 18, Bugarska, Dobrin Borisov i Plamen Ivanov. ASK, Polsim, Renault Clio Maxi. Dobrin Borisov, prvi rally 2015. vozio brdske trke 2005. godine. Iskusan takmičar, 85. godište. Više od 20 pobjeda u karijeri. Plamen Ivanov, prvi rally 2019. funkcioner Bugarskog automobilskog saveza i FIA sudija i observer. Molim aplauz. Eu sou. Não, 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 não.